Ruski ambasador Aleksandar Bocan Harčenko obratio se putem Twittera uredništvu lista Srpski telegraf, rekavši da je iznenađen njihovim pokušajem da promoviše neverovatnu izmišljotinu o dubokoj državi Rusije. Bili smo neprijatno iznenađeni i revoltirani tekstom sa prve strane, koji bez jednog dokaza pokušava da promoviše neverovatnu izmišljotinu o dubokoj državi Rusije, napisao je Bocan Harčenko na svom nalogu na Twitteru. Podsetimo, list Telegraf danas je na naslovnoj strani objavio temu pod nazivom Duboka država Rusije ruši Vučića iza Putinovih leđa, na šta je objavom na Twitteru reagovao ruski ambasador u Beogradu, piše Sputnik. Inače, sajt lista Telegraf od jutros je nedostupan.